Informacijske tehnologije jesu naša nezaobilazna stvarnost, a naši učenici koriste i komuniciraju s pomoć računala, i ne samo računala, nego i ostale informacijske tehnologije na različite načine. Ti načini uglavnom ovise o prirodi problema koji žele riješiti. Sad se postavlja pitanje koliko smo mi prepoznali to, mi nastavnici, matematike, koliko smo to prepoznali, koliko smo unijeli računalo u nastavu. Danas, evo, mogli smo primijetiti da govorimo o računalu u nastavi matematike, o programima dinamičke geometrije, što znači da ipak pomalo prepoznajemo da ovu interakciju na relaciji učenik, sadržaj i nastavnik treba uvesti i uključiti računalo. Jesmo li mi baš u situaciji takvoj da možemo uvijek koristiti računalo u nastavi, da samostalno radi učenika uz računalo? Situacija je takva, a oni ne bi sada govorili, da i nismo. Međutim, ako jesmo, mogućnosti da organiziramo nastavni sat matematike u učionici koja je opremljena računalom, tada bi bilo zgodno pred učenike postaviti ovakav jedan materijal. Ideja ovoga materijala, a radi se o jednadžbi pravca, je da učenik krene od točke pa da dođe do pojma jednadžbe pravca. Naime, učeniku se na prvoj stranici napiše što će tu učiti i kako će se kretati kroz materijal. I sada ovdje u apretu on ima 3 točkice koje treba pomjerati, recimo slobodnu točku pomjera iz kvadranta u kvadrant i promatra predznak koordinata.